da sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Tvoje carstvo i sile i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sad i uvek i u vekove vekova. Amin. Velika obrijete bijeda, htja pobornika seljena, ja strastoteče, jaziki pobježdajuša. Jakože u Bolijevu nizložilje si gordinju i na podvig drznove nas otvorilje si Nestora. Tako sjavate Dimitrije, Hristu Bogu molisja, darovati nam veliju milost. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospode, Ti si svoju reču svi ustanoviti zemlji, da proizvodi svakovrsne plodove za upotrebu i hranu našu. Učinio si da su lica tri mladići Danilo, koji su se obavili nahranili semenje, bila sveti od onih koji su živi u raskoši. Ti si dobri care blagoslova semenje sa raznim plodovima i osveti one koji ih jedu. Jer služitelji Tvoji priniješu u slavu časti svoga svetoga, velikomučenika Dimitrija. I upomen onih koji umreši u blagočestivoj veri, onima koji vas premiše i spomen vrše, ispuni blagi sve molbe. Na njihova spasenje da okuse Tvoja večna dobra, posrednički molitvama prečiste Vladičice naše, Bogorodice i Djeve Marije, svetoga velikomučenika Dimitrija, čiji spomen vršimo i svih Tvojih svetih, jer Ti sve blagoslješ i osvećuješ, Hriste Bože naš. Slavu nosimo Tebi sa Tvojim Otcem koji nema početka, presvetim blagim i životvornim Tvojim Duhom, sad i u vek i u vekove vekova. Amin. Gospodi Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hleb i vino, Duhom Tvojim svetim svakda sada i u vek i u vekove vekova. Amin. Gospode Bože naš, prinosimo Ti ovo slavu i čast svetoga velikomučenika Dimitrija, njegovim molitvama primi, Gospode, premilostivi ovu žrtvu na Tvoj nadnebesni i urni žrtveni. Amin. U ime Otca i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, amin. Svjati mučenici, že dobrije stradače slovaše i venčaše sja, molite za ko Gospodu pomilovati svja dušam našim. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanije, viže propovjed Trojica, jedino sušnaja, Isaije nekoj djela i ljevočerje, i rodi se i na Emanuela, Boga že i čelovjeka, Vostokim jajemo, Jemože veličajuše Djevu blažajem. Hristos među nama, Hristos među nama, Hristos među nama. Pomiluj nas, Bože, Tvoje lepe milosti svoje, molimo Ti se usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Molimo se za služitelje svoje, za zdravlje, napredak, mir i spasenje, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostivi čoveku ljubi Bog, Tebi slavu uznosimo Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, sada i u vek i u vekove vekova. Amin. Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prečiste sve matere svetoga velikomučenika Dimitrija i svih svetih, da nas pomiluj, spava se kao blagi čovekoljubiv. Amin. Neka je srećni Bog